Investitor je firma iz Mrkonjić grada, a putnu i komunalnu infrastrukturu u i oko pijace izgradila je opština Teslić. Pijaca je izgrađena po evropskim standardima i za razliku od proteklih godina postala je prijatno mjesto za trgovinu. I ja govorim kao građanin da je to stvarno primjer kako i na koji način se rešava to životno pitanje za svaku lokalnu zajednicu, da ne kažem i šire. Ima još neki sitni detalja koje treba još da se riješi, što se tiče prilaza komunalne strukture. Na pijaci u Tesliću je čisto i uredno. Štandovi su pravljeni namjenski tako da zadovoljavaju najviše higijensko-sanitarne norme. Od obične poljane ograđene žicom, Teslićka tržnica je postala reprezentativni objekat kakav se može vidjeti samo u razvijenim evropskim gradovima. Tako misle kupci, ali i trgovci. Ovo je što mora biti najbolje što urađeno to. Super. Otvoren su mnogi prostor, poslovni i pravo. Natkriveno je, mora biti bolje. Je li sad kupovina možda veće zadovoljstvo nego ranije? Pa ja ne živim tu, ja drugačije sam van u Sloveniji, a koliko vidim vjerovatno da jest. Pa za jedan grad Teslić ovo i trebalo je i davno napraviti. Mislim da je dobro urađeno, izvođači su napravili dobro, poslovni prostori su fino urađeni, mislim da su i potrošači zadovoljni. Najveće zadovoljstvo je obostrano. Kada su svi zadovoljni, onda treba prepisati recept i primijeniti ga na druge oblasti gdje stvari baš i ne idu po planu. Saradnja opštine Teslić i firme investitora možda je primjer kako treba raditi i graditi na našim prostorima. U svakom slučaju, rezultat je tu.